Produkcija je rešila da napravi pometnju na imanju i da začini dešavanje u realitiju. Veliki šef je za večera spremio vanredno ubacivanje. Dva takmičara će se pojaviti na kapiji Bele kuće. Oni se već nalaze u karantinu u Šimunovcima. Započe priču izvor blizak produkciji i dodao. Jedan od njih je momak iz Bosne koji nije poznat javnosti, a drugi je Bilal koji se vraća nakon što mu se oporavila noga. Ovo će biti pravi šov jer mnoge zanima kako će se odvijati odnos Bilala i Maje i da li će Bilal reagovati na njeno blisko druženje sa zvezdanom.